بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله ونصلي ونسلم على رسول الله وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Jedini smo umet, kao što je poznato, od svih ranijih umeta i poslanika koji imaju sačuvan sunnet svoga poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I u najveće ibadete i Allahu najdraže spada da se izučava govor i sunnet njegovog poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. I u tom smislu, evo, ovaj džemat već drugu godinu zaredom ima halku hadisa, za koju se nadamo, inšallah, da će od sljedeće godine prerasti u katedru hadisa, gdje je namijenjeno, inšallah, da se čita 6 hadijskih zbirki uz kratak komentar. Naravno, najpreča da se s njom počne i da se najviše obrati pažnje na nju je Buharijeva zbirka hadisa, koja je po ocjeni učenjaka ummeta najvjerodostojnija i najbogatija sa propisima. Mi smo došli u poglavlje u namazu. Znači, hadisi su o namazu i mi znamo da kada je u pitanju namaz, da postoje neki 6 stvari na koje treba obratiti pažnju prije nego što se počne klanjati. Prvo je da se očisti tijelo, odijelo i mjesto gdje se klanja. Zatim da se uzme abdest ako treba okupa ili tejemum ako nema abdesta ili ne možemo koristiti vodu. Pa onda da se okrene prema kibli, pa onda da se zanijeti i tako dalje. I ovdje zbog toga Imam Buhari sada navodi hadise kako se treba ponašati u džamiji. Džamija je mjesto gdje se klanja. I navodi hadise kako se treba ponašati i šta je dozvoljeno, a šta nije dozvoljeno u džamiji. I došli smo do 77. naslova, a 467. hadisa u Buharijevoj zbirci. Ovaj hadis prenosi Aisha radijallahu anha. I ona kaže: Usiba Sa'dun yawm al-Khandaq fil akhal فضرب النبي صلى الله عليه وسلم خيمة في المسجد ليعوده من قريب فلم يرعهم يرعهم وفي المسجد خيمة من بني غفار إلا الدم يسيل إليهم فقالوا يا أهل الخيمة ما هذا الذي يأتينا من قبلكم فإذا سعد يغدو جرحه دما فمات فيها. Kaže Aisha radijallahu anha: Sad je ranjen na dan Hendeka. Kaže ovdje komentator: ranjen je na mjesto u venu koja je na sredini nadlaktice, često se tu radi hidžama. Tu je bila rana. Znači, oštećena mu je bila vena, što znači da teče puno krvi. Pošto je Sad bio velikan Ensarija, Medinelija, jedan od vođa njihovih, poslanik alejselatu vesselam je imao želju da mu bude blizu, da ga može obilaziti i nadgledati njegovo stanje, i naredio je da podignu šator u džamiji, u poslanikovoj džamiji, da bi ga mogao obilaziti. I odjednom su vidjeli kako u džamiju iz šatora izlazi krv. Pa rekoše: ovi u šatoru, šta je ovo što nam dolazi od vas? Pa su pogledali Sada, a iz njegove rane krv je liptila. Znači, išla jako puno i umro je od tog ranjavanja. Da vidimo. Prvo, Hendek, poznata bitka, kada su oko Medine iskopali te rove, da ne mogu mušrici prići. I bila je to zadnja bitka u kojoj su mušrici napadali muslimane. Posle te bitke muslimani su prešli u ofanzivu. Ranjen je Sad,
ispustio ga je tu u džamiju. Ovdje imamo problem. Nije problem da bude šator. Šator je poslanik alejhiselatu vesselam stavljao i kada je bio itikaf u mešćidu, skloni se i tako. Problem ovdje je što teče krv. I postavlja se pred nas pitanje da li je krv nečista ili nije. Jer ovdje se radi o džamiji. I onaj koji ima krv, da li je krv čista ili nečista, da li to može biti u džamiji ili ne. Većina učenjaka smatra da je krv nečista. I to je u hanefijskom mezhebu. I da u slučaju da ide, da se mora oprati. Jedan manji dio učenjaka smatra da nije nečista i ovo je jedan od dokaza da nije. Jer je tekla krv, poslanika i pored toga smjestio u džamiju da je bilo to nečisto, ne bi tako bilo. Međutim, ova većina učenjaka kaže svi dokazi koji govore o tome kao krv bi mogla biti nečista u smislu da su ashabi klanjali, a krv lila iz rana, jel tako ima i ti hadisa, kaže to su sve sahibi uzori. To je kad ti krv teče i ne prestaje. Ali kad krv teče, a može da se zaustavi, to se mora oprati i to se smatra nečistim kod većine učenjaka, kao što rekao. I zbog toga što je krv nečista kod većine učenjaka, to je i fetva Saudijskog vijeća za fetve, ne dozvoljavaju prodaju krvi. Šta to znači? Znači, nemaš pravo kad nekom treba darovat krv, da kažeš da 100 eura dobit ćeš bocu. Nije pravo prodavati krv. Imaš pravo darovati. Znači nekom treba krv, ti odeš, izvadi ti krv, ubaci je, upumpaju nekom drugom, to je u redu. Ali imaš li pravo prodavati krv? Kažu ne. Zato što u šerijatu kod nas nečiste materije nije dozvoljeno prodavati. Da li je dozvoljeno prodavati svinjsku mast? Nije. Da li je dozvoljeno prodavati alkohol? Nije. Znači, sve te nečiste stvari koje nisu dozvoljene, nije dozvoljeno ni prodavati. Druga stvar, vidimo ovdje da je poslanik alejhiselatu vesselam poštivao ljude i njihov položaj. Sad je bio velikan medinski i poslanik alejhiselatu vesselam je ukazao mu posebnu brigu i posebnu čast da on brine o njemu i da ga obilazi u blizini. Iako je Medina u tom periodu bila mala i da je bio kod kuće, je mogao ga obići i to nije daleko. Ali htio je da mu bude skroz blizu. I zadnji iz ovog hadisa što je nama važno večeras, a to je ukoliko postoji neka potreba, džamija može da posluži i za druge neke svrhe, ali to je ukoliko postoji potreba. Recimo, neka dođe, imamo slučaje, dođu izbjeglice. Gdje da ih smjestiš? Smješti si ih u džamiju, nije problem, dok se ne riješi njihovo pitanje. Imaš bolesnika, smjesti ga tu u džamiju i tako dalje. Znači, džamija može da posluži i za neke druge svrhe za koje nije u osnovi napravljena. U osnovi je džamija za namaz, ibadet, zikr, i to što je srodno tim ibadetima, ali kad ima neka potreba, nije problem. Bab idhalil ba'iri fil mesčidi lil ille. Ulazak deve u džamiju iz potrebe, zbog određenog razloga. Kale Ibnu Abbas. Ibnu Abbas priča Tafen nebiju sallallahu alaihi wasallam ala ba'ir. Poslanik alaihi salatu wasallam je obavio tavaf na devi. Šta to znači? Koliko puta je poslanik obavio hađ? Jedan put. Jedan put u životu. I to je bio oprosni hađ. Kako ga je obavio? Obavio ga je na devi. Zašto?
Kaže ovde Buhari lil ille, zbog potrebe, iz određenog razloga. Zato što je htio da ga muslimani vide šta radi. Je li to u redu? Gdje god je dolazio, neke obrede je obavljao na magarcu, kao na Arefatu i na tim mjestima gdje je trebalo duže. Tavaf je evo obavio na Devi. Deva je ogromna, je li tako ili nije? Tavaf se obavlja, je li ono džamija ili nije? Džamija. Džamijski krug. I to najčasnija džamija. Ali je bila potreba. Postojala je potreba, a to je da muslimani vide poslanika, ali i salatu wasalam, šta radi, jer je to prvi i zadnji put da je pokazao kako se obavlja hadž. Svaki obred koji bi obavio, okrenuo bi se muslimanima i kazao hudu anni menasikakum, od mene uzmite obrede hadža. Isto kao što se je za namaz popeo na minber, klanjao i posle se okrenuo i rekao sallu kema raitumuni usalli, klanjajte kao što ste me vidjeli da klanjam. Pokazao im namaz. Tako je i hadž obavio na Devi. A Ummu Seleme priča. Kaže ona: Šekeutu ila Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam enni ešteki. Kale tufi min vara'in nas wa enti rakibe. Ummu Seleme priča: Požalila sam se poslaniku sallallahu alaihi wa sallame da sam nešto slaba. Da sam bolesna. Pa je on kazao tavafi iza ljudi jahajući. Znači na Devi. Fatuftu wa rasulullahi yusalli ila jambil bejti yaqra bitur wa kitabim mastur. I tako sam obavila tavaf, a poslanik alejhi salatu vesselam je klanjao pored Kabe i učio je, čula sam ga da uči sure Tur. Wa kitabi mastur, sure Tur. Znači, iz ovog hadisa sada imamo od Ibn Abbasa da je poslanik alejhi salatu vesselam obavljao tavaf na Devi. Iz tog hadisa vidimo, iz ovog hadisa od Ummu Seleme imamo da je dozvolio njoj zbog bolesti lil ille. I to je jedno od značenja ovog naslova Buharije. Neki učenjaci kažu lil ille znači zbog određenog razloga, lil ille zbog bolesti. Sve jedno, bolest je razlog. Bila je bolesna i dozvolio joj je, međutim, ovdje imamo jednu važnu napomenu, nije joj dozvolio da smeta ljudima koji pješe obavljaju, odnosno nogama, obavljaju tavaf. Rekao je, idi iza ljudi, skloni se tamo. Iz toga razumijemo da je cilj ljudima ne smetati na tavafu. I zbog toga danas, recimo u haremu, postoje kolica, ko je bolestan da ga voze, ko je bio na umri zna. Postoje čak sad i električna vozila, dođeš tamo, platiš, on te stavi i voziš. Ili te vozi neko, nije bitno, mogu dvoje da sjednu, električno vozilo i voziš se. Ali nema toga na prvom spratu dole. Nema kolica, nema električnih vozila, nego sve je popeto na drugi prsten, koji je dalje i gore i gore. Možeš da ideš na kolicima, možeš da te voze, može. Nije problem. To su izveli iz ovog hadisa. Jer nije dozvoljeno ljude smetati koji su dole, koji idu nogama, obavljaju tavaf. Nego gore idi na drugi, na treći prsten, duže traje, ali ti i tako se voziš. To je prva stvar. Druga stvar, vidimo ovdje, ko je bio na umri i na hađu, zna koji su problemi oko crnog kamena. I da je tu gdje počinje tavaf, ono gdje ono zeleno svjetlo, uvijek usko grlo tu. To što rade ti ljudi koji dolaze tu zbog tog crnog kamena, staju. Ili još što je gore, klanjaju, okupe se oko njih krug, ovako zatvore, i ovaj klanja dva rekata, hoće da klanja kod makamu Ibrahima, ne znam, u po tavafa. To su sve stvari koje nisu dozvoljene.
I ne da neće imati nagradu, nego će imaju grijeh zbog toga što smetaju ljudima u tavafu za nešto što je propisano ako može. Ako ne može, propisano je da se izmakneš. Jer iz ovog hadisa vidimo da poslanik alejhiselatu vesselam kaže u redu je, bolesna si, ali nemoj s ljudima da smetaš njima i tvoj magarac ili deva na čemu si bila, nego idi iza ljudi. Kad ljudi završe, ti iza njima i polako. Prema tome smetanje, pravljenje gužve na tom dijelu, da policija mora reagovati i ostalo, to je samo dokaz ogromnog neznanja. I čovjek na najboljim mjestima gdje treba da zaradi najbolje i najveće nagrade, možda jednom u životu da dođe, dva puta u životu da dođe, on zbog svoga neznanja zarađuje grijehe i na takvim mjestima. I to je ono što je strašno i do čega dovodi neznanje. Dalje kaže Imam Buhari bab. Bab, znači novi naslov, a nije spomenuo ništa. Šta to znači? Nijedan dio učenjaka smatra da Imam Buhari, kada napiše bab, novi naslov, a ne napiše ništa, ostane samo bijelo, da je tu mislio nešto staviti, ali nije stigao. Jer ti kad pišeš knjigu, ne sjediš ti odjedan put i sve pišeš. Ovo je pisano u 16 godina. I onda on skonta nešto staviti, pa da nešto zapišem, pa da ne zaboravim. I onda ne stigneš sve, pogotovo u velikim knjigama, ne stigne sve. To je jedno tumačenje toga. Drugo tumačenje toga, bab ovdje kad stavi novi naslov, to jest nije naslov, nego podnaslov, kao da je ovo povezano sa onim prije, ali ipak nije zajedno sa njim, nego malo je drugačije, kao podnaslov neki. Imate u knjigama naslov i ima podnaslov. E tako i ovo kao neki podnaslov računa se. Da vidimo koji je to podnaslov. Od Enesa radijallahu anhu. أن رجلين من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم خرجا من عند النبي صلى الله عليه وسلم في ليلة مظلمة ومعهما مثل المصباحين يضيئان بين أيديهما فلما افترقا صار مع كل واحد منهما واحد حتى أتى أهله. أنس بريتشا دسو دويتسا od ashaba Allahovog poslanika sallallahu alaihi ve sellem, izašla od njega, iz njegove kuće. A noć je bila tamna. I imali su sa sobom nešto što je sijalo, kao sijalica. I između njih pravilo im svjetlo da vide. Kada su se razišli, svako, sa svakim od njih krenulo je to svjetlo. I dopratilo ih do kući. Kad su došli kući, i ugasilo se. Ovdje se vjerovatno radi o Ebu Bekru i Omeru, ali predanje nije preciziralo, jer oni su ti koji su bili u poslanikovoj kući dokasno posle jacije. Jer je poslanik s njima, alejhi salatu vesselam, s njima dvojicom, puno, mnogo noći sjedio i razgovarao o stvarima muslimana, šta bi bilo najbolje uraditi, kako bi to izgledalo. Učio ih je, sallallahu alaihi ve sellem, kako da vladaju nakon njega. I kada su krenuli, dobili su, bila je noć tamna, nisu vidjeli prst pred okom, dobili su svjetlo. Svjetli nešto. I to se zove keramet. Keramet je počast vjernicima zbog toga što slijede sunnet poslanika, sallallahu. I kaže Enes, dok su išli, bilo je jedno. Čim su se razišli svako svojoj kući, svjetlo se podijelilo na dva dijela i dopratilo svakog od njih do njegove kuće. Da li kerameti postoje i dan danas? Da. Do sudnjega dana postojeće kerameti. I vjernicima će biti davani i bit će im ukazivani. Međutim,
Imam Šafija, radijallahu anhu, je dao nam mjerilo, jer ima razlika između keramita i istidrađa. Šta je istidrađ? Istidrađ su nadprirodna dijela u kojima ulogu imaju šejtani. Ili kojima Allah Đelešanu daje nekim ljudima, nevjernicima, s ciljem iskušenja ljudi, kao što je Deđal, recimo. Deđal nije vjernik, ali će mu biti data nadprirodna djela. Šta se dešava? Kaže Imam Šafija, kada vidiš da čovjek leti po zraku i hoda po vodi, hoda po vatri, ne reci da je evlija i da je keramet dok ne vidiš kakav mu je odnos prema sunnetu. Ako nije na sunnetu, makar letio po zraku ili hodao po vodi, to nije evlija i nije keramet. Znači, da li je nešto neprirodno, neobično, keramet ili nije, šta je mjerilo? Odnos čovjeka prema vjeri i prema sunnetu. Ako je čovjek na sunnetu i slijedi sunnet, onda je to keramet. Ako nije, onda su to šejtanske igre. Je li to u redu? Ibn Tejmije je mnogo bitaka vodio protiv sufija koji su bili uglavnom sihirbazi, bavili se sihirima u njegovo doba. I imali su običaj da uđu u vatru i kao oni su toliko pronikli u tajne tevhida da su postali kao Ibrahim. Uđu u vatru, a vatra ih ne prži. Tako su govorili. I imate i danas one što se bodu. Bodu se, a nema krvi. Probije jezik, probije ovo. To su sve šetanske igre. I Ibn Tejmije napiše knjigu Al-Furqan bejne Eulija i Rahmanu, Eulija i Šeitan. Jasna razlika između Allahovih hevlija i šeitanskih hevlija. I ode do njih. Naložili oni vatru, počeo njihov cirkus, to je noć. Kaže Ibn Tejmije njima, ovako ćemo. Došao pred ljude. Idemo u vatru ja i vi. Ja idem samo u vatru. I vi idete u vatru. Ali imam jedan uslov. Da se okupamo prije toga toplom vodom i sirćetom. Doneste sirće, toplu vodu, okupamo se i ja i vi i idemo u vatru obojca. I šta je bilo? Neće. Zašto je insistirao na toploj vodi i sirćetu? Jer je znao foru da su se mazali određenim mastima koje su vatrootporne u to doba i mogu neko doba izdržati da se ne... I znao je tu foru i oni uđu, budu dok to drži i posle izađu. Ja spoznao tevhid ko Ibrahim. Ibrahim ne prži ga vatra ko Ibrahima što nije pržila. Ajmo na kupanje. Toplom vodom i sirćetom i ništa. Odbio. Tako da, kad govorimo o ovim stvarima, to mora se imati u vidu. Da li je nešto keramet ili nije, ponovit ću još jedan put. Gleda se stanje čovjeka, da li je na sunnetu ili nije. Zato Imam Bejheki ima jednu knjigu koja se zove Delailu Nubuve, dokazi poslanstva ili muđize poslanstva. Naveo je više od 4000 hadisa u kojima se spominju poslanikove muđize. I onda na kraju knjige čovjek priča o kerametima i kaže ovako: svaki keramet koji se desi u ovom ummetu dokaz je istinitosti poslanstva Muhammeda, jer taj keramet ne bi dobio da nije slijedio sunnet Muhammeda, alejhi salatu vesselam. Zašto se dobija keramet? Zbog slijedjenja sunneta Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem.
I zato ako čovjek leti, hoda u vatru, po vatri, po ovome, stani, čekaj da vidimo. Ako nije na sunnetu poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, to su šejtanske igre, varke, bilo što drugo, ali keramet nije. Onda Imam Buhari kaže ovako, bab al-hauha wal-mamar fil-mesjid. Prolaz. Al-hauha kaže ovde al-babu sagir. Mala vrata. Prolaz. Znači pravljenje vrata i prolaza u džamiji. Da vidimo. Od Ebu Sejda al-Hudrija radijallahu anhu stoji da je kazao sljedeće. Hataben nebiju sallallahu alaihi ve selleme faqal. Inna Allaha khayyara abdan bayna ad-dunya wa bayna ma 'indahu fakhtara ma 'inda Allah. Fabaka Abu Bakr radiyallahu anhu. Faqultu fi nafsi ma yubki hadha ash-shaykh. In yakun Allahu khayyara abdan bayna ad-dunya wa bayna ma 'inda fakhtara ma 'inda Allah. Fa kana Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam huwa al-'abdu. وكان أبو بكر أعلمنا قال يا أبا بكر لا تبك إن أمن الناس علي في صحبته وماله أبو بكر ولو كنت متخذا خليلا من أمتي لاتخذت أبا بكر ولكن أخوة الإسلام ومودته لا يبقين في المسجد باب إلا سد illa babu Ebi Bekr. Da vidimo. Kaže Ebu Sejid al-Hudri radijallahu anhu. Održao je Allahov poslanik sallallahu alaihi ve selleme govor. Da li je bila hudba petkom ili neki drugi govor? Allahu alem. Pa je kazao u govoru. Allah je jednom svome robu dao na izbor hoće li izabrati dunjaluk ili će izabrati ono što je kod njega, pa je izabrao ono što je kod Allaha. Dok je to poslanik alejhi salatu vesselam pričao, zaplaka Ebu Bekr radijallahu anhu. Pomislio sam, zašto ovaj šejh plače samo zato što je nekog roba Allah ponudio hoće li izabrati dunjaluk ili će izabrati ono što je kod njega, pa je izabrao ono što je kod njega. Ali nisam shvatio, priča ovaj prenosilac, nisam shvatio da je taj rob u stvari bio Allahov poslanik, sallallahu alaihi ve sellem. Ali Ebu Bekr je bio naš najučeniji, pa je poslanik alaihi salatu wasalam kazao, o Ebu Bekre, nemoj plakati, zaista čovjek koji mi je najviše valjao u svom druženju i imovini bio je Ebu Bekr. A da uzimam za prisnog prijatelja nekoga od mog ummeta, uzeo bih Ebu Bekra. Ali mi smo braća po islamu i islamskoj ljubavi. Nemojte ostavljati u džamiji ni jedna vrata osim Ebu Bekrovih vrata, ostalo zatvorite sve. I tu završava ovaj hadis. Kaže Ibn Abbas, sad Ibn Abbas, ovo je bio Ebu Sejid al-Hudri, isti događaj prenosi Ibn Abbas radijallahu anhu. Kale harađe Rasulullah sallallahu alaihi ve sellem fi meradihi alladhi mate fihi, asibun ra'sehu bi hirqah. Sada ovdje Ibn Abbas precizira da je taj govor bio u poslanikovoj smrtnoj bolesti. Kad se vratio s hađa, razbolio se i u toj bolesti je umro. Kaže Ibn Abbas, izašao je Allahov poslanik alejhi salatu vesselam u svojoj bolesti u kojoj je umro, svezao je glavu platnom, znači uzeo neku krpu ili nešto i svezao glavu, imao je jake glavobolje.
فقعد على المنبر فحمد الله واثنى عليه. Sjeo je na minber, znači nije mogao stajat, zahvalio Allahu i pohvalio ga, a onda je rekao: Innehu lejse minan nasi ahadun amanna alejje fi nefsihi wa malih min Abi Bekr ibn Abi Kuhafa. Zaista od svih ljudi najviše mi je valjao ili najviše mi se našao u svom društvu i u svom imetku Abu Bekr ibn Abu Kuhafa. Walau kuntu muttahida minan nasi halila, lattahadtu Abu Bekrin halila. Da mogu uzeti od ljudi nekoga za prisnog prijatelja Halila, uzeo bih Ebu Bekra. Walakin hulletul islami afdal, ali islamsko bratstvo, islamska ljubav je bolja. Suddu anni kulla hauha fi hadal mešćid gajra hauhati Ebi Bekr. Sve ulaze, prolaze, mala vrata u džamiji zatvorite, osim Ebu Bekrovih vrata. Da vidimo o čemu se radi ova dva hadisa, odnosno ovom hadisu od dva predanja. Ebu Sejid ibn Abbas kažu da je poslanik alejhiselatu vesselam nakon hadža razbolio se i htio je da održi zadnji govor. Nije to bila hudba. Izašao je, nije mogao sjediti, bio je bolestan, nije mogao stajati, sjedio je, svezao je glavu i obratio se ljudima. I kazao je: Allah je jednom svome robu ponudio dunjaluk ili ahiret. Mislio je na sebe. Kakav je to izbor? To je izbor koji je Allah davao svojim poslanicima. I taj izbor imaju samo poslanici. Da li će umrijeti ili neće? Melek smrti nije imao pravo, nije mu Allah dozvolio, da uzima duše poslanicima dok mu oni ne dozvole. I svi su poslanici, koliko mi znamo, imali taj izbor. Našem poslaniku je došao taj izbor. I on je obavijestio ummet šta je izabrao. Izabrao je ono što je kod Allaha. A to je šta? Džennet. Drugi ljudi nisu shvatili o kome to poslanik govori. Ko je shvatio prvi? Ebu Bekr. I počeo je plakati jer je znao da je poslanik izabrao smrt. Izabrao je da ide kod Allaha Dželešanu. Drugi to nisu shvatili. I to govori, zato Ebu Sejid kaže, Ebu Bekr je bio naš najučeniji. Razumijevao je iz Kur'ana i hadisa što drugi nisu. I u tome se ogleda znanje. 10 ljudi mogu da slušaju jedan te isti ajet. Jedan razumije onu direktnu poruku, drugi razumije indirektnu poruku, treći razumije. I mi to vidimo po tefsirima. Maš čovjeka koji, recimo, razi i kaže: sjedili smo jednu noć kod njega, u njegu posle jaci sjedili oni neki njegovi ahbabi i proučavali su ajet o abdestu. U abdestu ima samo jedan ajet u suri Maide, broj 6. Proučavali smo ajet o abdestu do zore, do sabaha, taj jedan ajet, i napravili smo zaključaka, spominje negdje više od 60 propisa iz tog jednog ajta. Znači, tu ljudi, dođeš sada, ti neka čuješ direktnu poruku, neko indirektno, neko ovako. I zbog toga ovde Ebu Bekr kad čuje nešto od poslanika, najbolje je razumio. I direktne i indirektne poruke. I onda je poslanik alejhiselatu vesselam naredio da se zatvore vrata. Znači, dozvoljeno je praviti vrata u džamiji koliko god je potrebno. Ali ovdje Ebu Bekr je naredio da se zatvore vrata, a ostave Ebu Bekrova vrata. Ulema je kod ovog hadisa raspravljala o jednom važnom pitanju, a to je: kako je Ebu Bekr došao za halifu? Da li ga je poslanik alejhiselatu vesselam imenovao za halifu ili je izabran?
od strane umeta. Jeste razumjeli pitanje? Postoje tri mišljenja među učenjacima. Jedno mišljenje da je poslanik jasno kazao koga želi posle sebe da bude halifa. Drugo mišljenje da nije. I ima treće mišljenje koje bi najvjerovatnije bilo najispravnije, a to je da poslanik nije direktno imenovao Ebu Bekra, pustio je umetu da izabere, ali je jake išarete, impute davao umetu koga želi posle sebe. Jedan od tih išareta u ovom hadisu. Zašto? Spomenuo je koliko je Ebu Bekr valjao njemu i kada je udruženje u pitanju i kada je i metak. Od početka islama niko nije više uložio ni sebe ni imovine u islam od Ebu Bekra. To je spomenuo. Spomenuo je da Ebu Bekra najviše voli ummetu od svih ashaba i da može da uzme pristanog prijatelja Halila u zobi, ali ne. On je Allahov Halil. Halil je najveći stepen ljubavi. Uzeo bi Ebu Bekra. Znači, Ebu Bekra najviše voli od cijelog ummeta. I treće, kazao je da se sva vrata zatvore, osim čijih vrata. I to je išaret kuda, kako trebaju ljudi i kome trebaju doći posle njegove smrti. Dovoljno je za sada ovo. Nekakva je sparina počela, udarila da ne bi počeli spavati. Tako da staćemo kod 81. naslova, pa ćemo nastaviti inshallah dalje. Kulu kauli hada, estagfirullah li wa lakum.